Idi, hej, miljenici, gdje ste vi? Kraj česme, hej, stoji peškir, vezeni, i bardak, hej, od kojeg smo stvoreni. Šehidi, hej, miljenici, gdje ste? Allahu ekber ve lillahil hamd. Allahu ekber, Allahu ekber. La ilahe illallah. Allahu ekber. Allahu ekber ve lillahil Na sofama zelenim, ko klanja, hej, na sofama zelenim. Šehidi, hej, evlijade, gdje ste vi? Šehidi, hej, mirišljivi, gdje ste vi? Kraj sela, hej, dvorci vaši po Bosni, u bašči, hej, pokošeni cvjetovi. U bašči, hej, pokošeni cvjetovi. Šehidi, hej, mirišljivi, gdje ste vi?